Poštovanje svima vama koji pratite ovaj video sa temom na novembar 25. ili šta znači novembar 25. Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Evo upravo dok ovo govorim, sada je novembar 24. i već sutra ćemo obilježiti ovaj važan dan u istoriji Bosne i Hercegovine. Ali ipak primijetio sam da mnogi od nas, pogotovo mlađe generacije rođene poslije 1995. godine, malo šta znaju šta se desilo na ovaj dan, novembar 25. pa ću pokušati da predočim neke istorijske činjenice. Upamte, istorija je analiza, to jest analitička analiza događaja iz prošlosti, a ne politika. To znači, istorija, kada izučavate prošlost, možete naći nešto što će vas učiniti ponosnim, radosnim, a nekada će vas nešto i naljutiti ili razočarati, ali ipak, istorija nije tu da oblikuje vaše emocije. Istorija je samo tu da istraži prošlost i da prikaže prošlost u najrealnijem obliku i kako ta prošlost utiče na sadašnjost. Tako to ćemo isto uraditi u ovome videu. Samo istorijske činjenice. Znači, šta znači novembar 25. Šta se desilo novembra 25. tačnije 1943. godine, od kada smo počeli da obilježavamo ovaj važan praznik. Korijeni bosansko-hercegovačke državnosti potiču iz doba Drugog svjetskog rata. Aprila 6. 1941. godine nacistička Njemačka na čelu sa Adolfom Hitlerom okupirala je Kraljevinu Jugoslaviju. I Kraljevina Jugoslavija, kao što možete da vidite, se raspala na mnoge manje državice i koje su bile maltene direktno ili indirektno okupirane od strane nacističke Njemačke, Italije i njihovih saveznika. Aprila 10. već tako reći 4 dana poslije napada nacističke Njemačke i Italije na Kraljevinu Jugoslaviju, proglašena je nezavisna država Hrvatska. I to možete vidjeti upravo ovdje na mapi. Kao što vidite, Bosna i Hercegovina, takav je plan bio Adolfa Hitlera i Benita Mussolinija i Ante Pavelića, jeste da Bosna i Hercegovina ne postoji, već da je ona sastavni dio nezavisne države Hrvatske. A bosansko-hercegovački muslimani, to jeste Bošnjaci, da su Hrvati islamske vjeroispovijesti. Tadašnja vlast nezavisne države Hrvatske je čak našla jednu veoma malu grupu bosanskih muslimana koji su javno propagirali da su muslimani Hrvati i da Bosna i Hercegovina treba da jednostavno ostane u sastavu nezavisne države Hrvatske. Ako bismo pogledali administrativno uređenje nezavisne države Hrvatske od 1941. do 1943. godine, vidjet ćemo da je nezavisna država Hrvatska bila organizovana Banovine i tu Bosne i Hercegovine jednostavno nema. Ona je nestala. Međutim, ta takozvana muslimansko-ustaška vlast koja se sastajala od Bošnjaka, bosanskih muslimana, ne mogu da kažem Bošnjaka, jer on se nisu željeli izjasniti kao Bošnjaci, nego kao Hrvati islamske vjeroispovijesti. Iako je bila mala, ta mala grupa je dobila, da tako kažem, velike pozicije unutar nezavisne države Hrvatske, jer ona je nagovarala bosansko-hercegovačke muslimane da su Hrvati i da ostanu u sastavu nezavisne države Hrvatske. Međutim, ta ideja srećom nije zaživjela među bosanskim muslimanima, tako da je otpor počeo već da biva sve veći i veći. Poglavnik ili predsjednik nezavisne države Hrvatske je bio Ante Pavelić. Ovdje ga vidimo na slici sa Adolfom Hitlerom, koji je, interesantno je, bio rodom iz Bosne i Hercegovine, tačnije rečeno selo Bradina kod Konjica. On je bio poglavnik nezavisne države Hrvatske sve do 1943. kada će tu dužnost preuzeti Nikola Mandić, koji je također bio rodom iz Travnika, to jest iz Bosne i Hercegovine. Kao što vidite, ta ustaška vlast sad se pokazuje zašto je željela da Bosnu i Hercegovinu prikaže kao Hrvatsku, kao nezavisnu državu Hrvatsku. Međutim, iste te godine, 1941. samo nekoliko mjeseci nakon okupacije Jugoslavije, tačnije jula 4. 1941. godine, počeo je masovni ustanak u Jugoslaviji pod vodstvom Josipa Broza Tita i Komunističke partije Jugoslavije. Josip Broz Tito i Komunistička partija Jugoslavije su rekli ne, Jugoslavija ne smije da ostane pod okupacijom nacističke Njemačke. Jula 27. to jeste skoro 2 sedmice poslije jula 4.
buknuo je također masovni ustanak u Bosni i Hercegovini. Iako sukobi sa nacistima i okupatorima već su počeli u maju, pri samom dolasku njemačkih i ustaških trupa. Nakon 2 godine neprestanog rata i krvavog rata, jer Drugi svjetski rat imao veliki utjecaj na Bosnu i Hercegovinu i stvorio masovne razaranja. Tačnije, novembra 25. 1943. godine održat će se prvo zasjedanje Zavnobiha u Mrkonjić gradu. Zavnobih je skraćenica ili akronim, što znači Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Praktično, to je bila prva skupština Bosne i Hercegovine. I održao se u ovoj maloj kućici u Mrkonjić gradu, tako da praktično to je bio, ajde da kažem, prvi put da se formira parlament Bosne i Hercegovine. Ovdje vidimo neke slike sa tog važnog događaja. Da, vidite možda da ti kažemo i hodžu sa knjigom, da jeste hodža je bio vjerski predstavnici su bili prisutni, kao i predstavnici pravoslavne crkve i katoličke crkve. Ovdje vidimo recimo Radu Vranješević, koja je bila jedna od delegata i ona je bila predsjednica ženskog antifašističkog vijeća Bosne i Hercegovine. Ovdje vidimo Osmana Karabegovića, koji je kasnije postao general. I praktično, šta se desilo tada? Kao što sam rekao, Zavnobih, ili Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine, je bila prva skupština Bosne i Hercegovine. Jer u Narodno-oslobodilačkom pokretu Jugoslavije od ukupno 97 partizanskih brigada, koliko je bilo formirano, 23 je bilo sa teritorije Bosne i Hercegovine. Da, Bosna i Hercegovina je imala veliki pokret koji je pristupio tada Josipu Brozu Titu. Na zasjedanju Zavnobiha 247 kandidata članova tog zasjedanja je bilo potvrđeno, od kojih su 193 člana imala pravo glasa. Međutim, na kraju se pojavilo oko 173 člana, jer ipak veliki broj članova nije mogao da dođe zbog rata i zbog nemogućnosti da se dospije do Mrkonjić grada. I ono što je isto interesantno napomenuti jeste da je 80 delegata bilo s područja Bosanske krajine, 55 istočne Bosne i oko 35 sa područja Hercegovine. Na tome prvom sazivu Zavnobiha novembra 25. 1943. godine formirano je tada i prvo, da kažem, vijeće, hajde da kažem, izvršno vijeće na čelu sa Vojislavom Kecmanovićem kao predsjednikom, Hasanom Brkićem kao sekretarom i sa potpredsjednicima Avdom Humom, Aleksandrom Prekom i Đurom Pucarom Starim. Šta je tada odlučeno na zasjedanju Zavnobiha? Odlučeno je mnogo toga, ali jedno je bilo odlučeno. Bosna i Hercegovina se vraća na mapu i Bosna i Hercegovina mora poslije oslobođenja Jugoslavije da bude ravnopravna članica ili ravnopravna republika sa Srbijom, Hrvatskom i ostalim republikama. To znači, isto je tako rečeno, ne Anti Paveliću. Bosna i Hercegovina nije sastavni dio nezavisne države Hrvatske, ona je jedinstvena nezavisna jedinica koja će u Jugoslaviji biti u istom rangu sa ostalim republikama. Delegati Zavnobiha, Rodoljub Čolaković, kojega upravo ovdje vidite, i Avdo Humo su bili izabrani ispred Zavnobiha kao dva delegata koji će otići Josipu Brozu Titu i u centralni komitet, a centralni komitet je tada bio kao jedna, tako kažem, savezna vlast, savezna izvršna vlast, i da nagovore centralni komitet da se Bosna i Hercegovina kao republika u budućoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji bude zajednica ili ravnopravnih naroda i da bude u istom rangu sa Srbijom i Hrvatskom. To je bilo prihvaćeno od centralnog komiteta. Ono što je važno napomenuti, te 1943. godine, samo 4 dana kasnije, to jeste novembra 29. u Jajcu, u Bosni i Hercegovini, nedaleko od Mrkonjić grada, održat će se drugo zasjedanje AVNOJ-a. AVNO je akronim što znači Antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Jugoslavije. To je bila, da tako kažem, prva kao federalna ili savezna skupština. Na drugom zasjedanju AVNOJ-a potvrđeno je i predstavljeno je buduće uređenje Socijalističke federativne republike Jugoslavije poslije oslobođenja.
je Bosna i Hercegovina postaje i bilo je zagarantovano da će biti jedna od republika i da će imati ravnopravan status sa svim ostalim republikama. Ono što bih želio da napomenem, jer sam primijetio da pogotovo mlađe generacije, da brkaju ova dva praznika, novembar 25. i novembar 29. Novembar 25. je dan državnosti Bosne i Hercegovine, a novembar 29. se nekada bivšoj Jugoslaviji obilježavao kao dan Republike, ili hajde da kažem tako, dan državnosti Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Tako da, na zasjedanju Avnoja doneseno je rješenje da će buduća Jugoslavija se sastojati od 6 ravnopravnih republika, od kojih će jedna biti Bosna i Hercegovina i 2 autonomne pokrajine. Eto, to je šta se desilo novembra 25. 1943. godine i to je dan kada se obilježava Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Opet kažem, Dan državnosti, ne Dan nezavisnosti. Dan nezavisnosti, mart 1. je drugi praznik koji se počeo obilježavati od 1992. godine. Nadam se da sam uspio da predstavim tu neke istorijske činjenice koje su vezane za novembar 25. kao dan državnosti Bosne i Hercegovine. Svim građanima, svim narodima, narodnostima, da tako kažemo, Bosne i Hercegovine, želim da poželim sretan dan državnosti Bosne i Hercegovine, novembar 25. Hvala lijepo.